Va. Nevidím stačí, já tady igram sad. Nevidím ho. To se hýbí, to se hýbí, stačí, já tady igram sad. Hajde da igramo op. Vidíme, kako tu izgleda. Nije mene to briga, tako da idem. Čau. Idemo vama. Što se mu tako? Opa. Eto ga, konačno. Ne, pokazi sad. Ok. Tako dobro. Idemo vamo. Oći tu metru. Tako. U hat. Hat. Dobro zgleda ovo. O, to znam već. To smo već imali. Igro. Gol. Gol. Snam nešto je problem. Nisam igrao po igri. Ne! Ajde, idem nešto drugo. Da vidimo. Šta ti radimo još? Idemo dok nije neko nevreme počeo. Dosta. A ne, možda ti bude dosta. Dobro, sam. Da vidim.
Fazla mı yaşta süreye girelim? Benim de at. Okay.